Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Imamo par pitanje. Prvo, tako se glasi: je li zabranjeno svirati instrumente i slušati muziku, obzirom da puno učenjaka smatraju da je zabranjena? Znate, za muzika je malo, muzika je takav stvar da ne možemo da kažemo potpuno zabranjeno za takav način kako je alkohol zabranjeno i kako neke druge stvari su zabranjeno. Nema negdje ovako rečeno da će biti neka kazna ili će čovjek će ići u džahannam ako neko bavi muzika. Stvari o tome kakva muzika. Naprimjer, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medina i kada je on stigao u grad, žene, djevojke, one su pjevali i isto one su igrali sa def. I tada bio taj instrument za muzika što one su koristili. Šta se tiče časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i poslanik puno volio Boga i on vodio nas prema tom putu. I ovi Arapi koji su prije bili puno povezani sa muzikom, onda oni su polako odrekli i počeli da čitaju Božje riječi, počeli da čitaju časni Kur'an. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem za Kur'an isto rekao da treba da čitate baš lijep glasom. Zato u svemiru naš zemlje svugdje se nalazi neka vrsta muzika. Ako mi izađemo jutro negdje na šetnje ili na šume, onda vidjet će, mi slušamo kako ptice pjevaju. Ako idete negdje pored rijeka i neki izvor, onda vidite kako voda svira ili kakva je glas od vode. I ponekad kada vjetrovi imaju svoj glas. To znači, na svaki stvar postoji nešto. I ovo mi možemo da kažemo, treba da se vidi gdje čovjek stoji. Ako jedan čovjek, on odrekne religija, ne ide na namaz, ne čita Božje riječi, časni Kur'an, i dan i noć je u muziku, onda sigurno za njega je zabranjeno. Zato što ovo nije svrh naš života. Naš svrh života je da mi približavamo Boga. Ali, na primjer, ima razna vrsta muzika. Neka muzika se smiri duša, a neka kao ovi pop muzika, kako ovi može da pravi čovjek lud. I onda ovo nije svrh naš života da čovjek izađe, da postane lud i da nešto takve pravi gluposti, da nešto ovo baci tamo vamo. Ali ima neka takva vrsta muzika kada čovjek sluša, postane smiren, i ako izađe od takvih skupova, njegova duša bude smirena. Zato ovo stvari u tome da vidite čime vi bavite, šta vi radite. Ako čovjek ima neki način, na primjer ima dosta ljudi i čak ima dosta muslimani, oni ne znaju neki drugi posao. Oni bavi sa muzikom. Ali ako
oni traži nešto drugo i nađu neka druga posao, bolje bi bio da radi nešto drugo. Naravno, na ovo posao uvijek postoji mogućnost da čovjek približava sa šetan. I onda muzika ne bude samo muzika, onda dolazi žene, onda dolazi ples, onda dolazi alkohol i to jedna stvar bude povezane sa drugom. Zato to treba da se vidi i ako neko nema neki drugi način, ako ima takav nužda da on misli ja odakle bi hranio svoje djece, i onda on ne smije da zaboravi Boga. Naprimjer, časni Kur'an dozvoli kada je takav nužda da smije svinjsko meso isto da se jede, da se spasio svoj život. I zato ovi stvari koji ako neko bavi sa ovim, onda ako je ti stvari, ti posao, takav muzika, ako saprečava Boga, ako saprečava namaz, onda je to haram, onda nije dozvoljeno. Ili ako je neko na sitni nivo, za takav nivo i gdje njegov ponašanje ne se pokvari, gdje njegov odnos sa ovi drugi ljudi ne se pokvari, onda to je onda druga stvar. Jednom se kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na svojoj kući i neke devojke, one su pevali neke pjesme, ratne pjesme. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi na svom mjestu, njemu nije to smetao, zato što njegov uvijek bio povezan sa Bogom. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu došao, zato to je bio kuća za njegova čerka Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha. I Hazrat Abu Bakr kada došao, on bio lut, on rekao, šta vi radite kod poslanika, šetanski posao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Abu Bakr, pustiš. Svaki narod imaju svoj praznik, taj je bio dan Bajrama. I ovo je njihovi praznik i neka oni pevaju. Ali poslije, kada je Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu bio malo lut, oni su otišli, ali to se pokazuje da je, kao sam prije dao primjer, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Medina i oni su svirali def, i to je bio jedan instrument koji je bio na raspolaganju za njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije zabranio. I zato ja kažem, muzika pripada za taj kategorija gdje mi možemo da kažemo nečijega zemlje. To znači da se vidi kome pripadate, gdje ste više, na koje strane više vi pripadate, i tako treba da ovo mi odlučimo u tome. I kao sam rekao, nije rečeno da je ako neko sluša muzika, on će ići u džahannam ili nešto, pogotovo na ovo doba. Svaki koji nosi mobitel i čim neko zvoni, i svaki ima neki zvon, i to je isto jedna vrsta muzika. Ako idemo u grad, svugdje ako pijete negdje kafa, čaje, tamo je muzika. Šta bi onda vi radili? Da li ne bi onda sreli sa ljudima s kim vi ste već pričali za neki sastanak? I to znači, ovo kategorija nije za takav način da mi bi rekli jednostavno da ili ne, nego to treba da se vidi, to treba da se vidi na koje strane mi više sagenimo i onda prema tome da se odluči. I zato ovi muslimani koji puno bavi sa muzikom, ja bi njih molio da malo po malo oni krenaju prema Boga, kao tada Arapi,
zato što kada oni su vidjeli ovo Božje riječi, časni Kur'an, koja kada čovjek čita i baš na lijep glas, na lijep način, onda on zaboravi ovi svjetski stvari, svjetski muzike, onda njemu izgleda kao ovo sve bez veze. Ali za taj ukus treba da malo čovjek trudi, zato što ako je čovjek bolesnik i njemu ako damo neka zdrava hrana, on neće dobiti ukus. I zato za taj ukus isto treba da se malo trudimo i čim dobimo taj stvarni ukus za časni Kur'an, onda ovo je najbolja muzika, onda ne treba neka druga vrsta muzika.